čestituju svi saigrači. Zakucao je prosto loptu Milan Miletić u gol Olimpijakosa posle odličnog centaršuta Tošića. Tošić je to našao na desnoj strani, što mu naravno nije svojstveno, nije često na tom boku, ali sjajno je centrirao Duško Tošić i odlično reagovao Miletić, savladan par. Dobra varka Koromana, centar šut levom nogom, Kaluđerović! Kaluđerović! 1:0! Cela klupa Zvezde je ušla na teren, fudbaleri Javora su na travi, Kaluđerović trči počasni krug oko severne tribine.